Apsolutnu većinu na izborima 2020. godine odnela je Srpska napredna stranka. Na teritoriji grada Sremska Mitrovica izborna lista Aleksandar Vučić za našu decu osvojila je 23.164 glasa. Na sednici održanoj 22. juna 2020. godine u 7 časova Gradska izborna komisija utvrdila je rezultate izbora za odbornike u Skupštini grada Sremska Mitrovica. Raspored mandata u Skupštini grada Sremska Mitrovica izgledaće ovako. Aleksandar Vučić za našu decu 42 mandata, Ivica Dačić Socijalistička partija Srbije 6 mandata, za Kraljevinu Srbiju Pokret obnove Kraljevine Srbije dr. Jelica Jelikić 0 mandata, dr. Vojislav Šešelj Srpska radikalna stranka 0 mandata, Grad za sve nas Vladimir Petković 11 mandata, Vojvođanski front Evropska zelena partija 0 mandata, Grupa građana Mitrovačka alternativa, Pokret slobodnih građana, dr. Miroslav Kendrišić, 2 mandata. Novi tim za Mitrovicu, 0 mandata. Metla 2020, 0 mandata. Kako nam je rečeno iz gradskog odbora Srpske napredne stranke, odnele su ubedljivu pobedu sa uvećanjem preko 5.000 glasova u odnosu na prethodne lokalne izbore, što je pokazatelj napornog rada u protekle 4 godine. Moram da kažem da smo prezadovoljni, ono što smo radili je fantastično, svi ljudi koji su učestvovali u našoj kampanji su dali svoj maksimum, rezultati su to upravo i pokazali. Prethodne 4 godine, sve ono što smo radili, građani su prepoznali i spram toga su nam dali ocenu. U narednom periodu cilj vladajuće stranke je da nastave sa realizacijom dosadašnjih planova i da u narednom mandatu budu još bolji i da osvoje još bolje rezultate.